Zakon o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama donet je pre 5 godina. Komisija za javno-privatno partnerstvo do sada je dala pozitivno mišljenje o realizaciji niza značajnih projekata iz različitih oblasti. Ova komisija ima nadležnost da daje saglasnost, odnosno mišljenje na predloge projekata. Do danas komisija je dala pozitivno mišljenje za 35 predloga projekata javno-privatnog partnerstva, naravno u različitim sektorima. To su, na primjer, saobraćaj, telekomunikacije, infrastruktura, gradski prevoz i tako dalje. Javno-privatna partnerstva mogu se realizovati u obliku koncesije, a mogu biti i bez koncesije. To su, dakle, ukupno 35 predloga projekata je dobilo pozitivno mišljenje. Jedan od objekata koji će se graditi kroz ovaj model je i Šabačka toplana na biomasu. U realizaciji projekta podršku gradu pružaju evropske institucije. Evropska banka za obnovu i razvoj je naš partner na ovom projektu, jer smo mi počeli da radimo studiju za feasibility studiju koja treba da pokaže opravdanost izgradnje ovakve toplane, ali sam ja jako zadovoljan što imamo i GIZ, odnosno Nemačku razvojnu agenciju koja nam je takođe partner i oni će nam pomoći da kroz ovaj proces prođemo na najbolji mogući način kako bismo ga zaista i realizovali i pokazali da mi možemo to da uradimo u Srbiji, da smo spremni i za nove projekte i za nove načine angažovanja privatnog i naravno domaćeg kapitala. Nama će doći u posetu i nemački ambasador 3. augusta gde ćemo predstaviti ovu saradnju koju imamo sa GIZ-om, ali i nemačke investicije i našu privrednu saradnju koju ostvarujemo sa nemačkim partnerima. Cilj izgradnje toplane na biomasu u Šapcu je jeftinije grejanje, zarada poljoprivrednika od prodaje žetvenih ostataka i energetska nezavisnost grada. Viši nivo energetske efikasnosti u Šapcu stvaraće se i kroz nastavak projekta izolacije stambenih zgrada i ugradnje delitelja toplote u objekte koji koriste usluge daljinskog grejanja.